Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Ja sam Milica Jeremić, a vi pratite nedeljni pregled najvažnijih vesti. Na Ekonomskom fakultetu danas uručeni sertifikati za 17 polaznika kratkog programa studije implementacije ERP sistema. Ovaj program finansirao je pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam na osnovu potreba IT sektora, a radi se o prvom programu ove vrste na teritoriji Vojvodine. Među polaznicima programa implementacija ERP sistema bila je i Anđela Radulović, koja je već zaposlena, ali je pohađanjem ovog programa želela da proširi svoja znanja. Anđela ističe da je bilo izazovno kombinovati posao i dodatnu edukaciju, ali da je imala podršku i razumevanje poslodavca. Naučila sam da kombinujem praksu i teorijska znanja koja od kako sam počela da radim nisam baš imala uvid u obe strane medalje. Ukoliko ovaj program zaista zaživi, ja bih pozvala što veći broj studenata da se upravo odluče na ovaj korak, jer iako je izazovno nekada ukombinovati svoje poslovne obaveze sa ovim dodatnim edukacijama, zaista najviše učimo kada izađemo iz zone komfora. Kratki program studija implementacija ERP sistema realizovan je tokom proteklih 6 meseci na Ekonomskom fakultetu u Subotici. Ukupno 17 polaznika prošli su obuku, 8 iz privrede i 9 koji su na ovaj način tražili zaposlenje. Polaznici programa su polagali prijemni ispit, a jedan je uslov bio je završena srednja škola. Sam program studija smo pozicionirali negdje između formalnog i neformalnog obrazovanja, tako da smo praktično između onih studijskih programa što realizuju visokoškolske institucije i neformalnog obrazovanja koje realizuju neakreditovane institucije. Pokupili smo ono što je najbolje iz oba sveta, agilniji smo, brži, a ovdje smo dobili kvalitet iz visokoškolskih institucija. Mislim da smo posao odradili kvalitetno, polaznici su zadovoljni, imali smo 4 firme koje su pratile ovaj kratki program studija. Ovaj specijalizovani program studija za ERP konsultante podržao je Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam, a kreiran je na osnovu potreba poslodavaca iz IT sektora. Ideja ovakvih kratkih programa, jer mi smo tek na početku, jeste upravo da na onim specifičnim delovima tržišta rada gde još uvek postoji nedostatak radne snage, a to je pre svega IT i sektor usluga u turizmu i ugostiteljstvu, popunimo te praznine. Ovaj program je finansiran od strane Pokrajinskog sekretarijata u potpunosti, dakle ideja jeste bila da Ekonomski fakultet u Subotici bude izvođač radova, a da finansije obezbedi Pokrajinski sekretarijat. Ovo je prvi kratki program studija koji je realizovan u Vojvodini. Na području delovanja regionalnog centra Subotica setva ozimih useva je pri kraju. Iznikli usevi pšenice i ječma nalaze se u različitim fenofazama klijenja i nicanja do 3 lista razvijena. Po rečima stručnjaka, vizualnim pregledom useva strnih žita registrovano je prisustvo krilatih i beskrilnih jedinki lisnih vaši na 5 do 10% biljaka, ali i cikada na do 5% biljaka. Cikade su prisutne od maja do decembra, često se nalaze u usevu crvene deteline lucerke na travama i pšenici. Pored direktnih šteta koje prouzrokuju sisajući biljne sokove, mogu biti prenosioci destruktivnih virusa strnih žita poput kržljavosti pšenice, kažu stručnjaci. Simptomi se uočavaju na biljkama koje zaostaju u porastu, kao i propadanje bokora, kaže sagovornica. Inficirane biljke su sterilne, ne obrazuju klas ili je klas koji se formirao sa malim brojem zrna. Vizualnim pregledom uočeno su na do 5% biljaka kao jedinke krilatih i beskrilnih lisnih vaši koje prenose virus žute patuljavosti ječma. Ono što je bitno da se kaže, znači ukoliko se uoči njihovo prisustvo, prisustvo štetočina vaši i cikada, proizvođačima se preporučuje primjena preparata na bazi aktivne materije deltametrin, znači to može biti Decis, Polux, Konfuzija ili Decis Expert. Suvo i toplo vreme pogoduju razvoju i prenamnoženju ovih štetočina i najveći rizik od virusa, mislim da se biljke zaraže ovim virusima, su usevi iz septembarske i rane oktobarske setve. Proizvođači se upozoravaju na glodare, čija je visoka brojnost registrovana na području regionalnog centra Subotica. Po rečima sagovornice, u narednom periodu se očekuje njihova migracija na novo posejane useve pšenice i ječma. Prag štetnosti za poljskog miša je od 10 do 50 aktivnih rupa po hektaru, a za poljsku vulharicu od 10 do 500 aktivnih rupa po hektaru.
Ono što treba jako da se obrati pažnje, znači primjena mamaka na bazi cinkfosfida, 5 do 10 grama cinkfosfida po aktivnoj rupi. Prilikom primjene mamaka u aktivne rupe iste je obavezno zatrpati kako bi se izbjeglo trovanje srneće divljači, fazana, zečeva i ptica, kažu iz prognozno-izveštajne službe. Nakon što je glavni magistralni toplovod završen 25. oktobra i javno komunalno preduzeće Subotička toplana isprala sistem, stekli su se svi uslovi za početak nove grejne sezone. Iz nadležnog preduzeća kažu da će krenuti sa grejanjem večeras od 21 čas ako temperatura bude ispod 12 stepeni. Javno komunalno preduzeće Subotička toplana juče je počela sa toplim probama. Svi radovi i ispitivanja na magistralnom vrelovodu su završeni i stvoreni su uslovi za početak nove grejne sezone, koja je kasnila zbog radova na izgradnji brze pruge. Ako vremenski uslovi budu dozvolili, grejanje će u kontinuitetu početi večeras od 21 čas, ako temperatura bude ispod 12 stepeni, kažu iz nadležnog preduzeća. Mi smo čekali, pošto su svi radovi bili vezani jedni za druge, mi smo morali da sačekamo da se stari nadvožnjak sruši, da se sagradi novi, da se naš kompletan taj cevovod u dužini od 320 metara zameni, zavari, ispita i pusti u pogon. To se desilo 25. oktobra, nakon toga smo mi jednom isprali sistem kompletno, tu u sistemu je 3 miliona litara vode i nakon toga kvalitet vode i dalje nije bio zadovoljavajući, pa smo morali ponovo da ispraznimo kompletan sistem, hemijski smo tretirali vodu u pogonima i vratili ispravnu vodu, tako da smo u ovom momentu u potpunosti spremni za početak nove grejne sezone. Istoplane poručuju da je država obezbedila dovoljne količine energenata, te da, kao i prethodne godine, očekuju stabilnu zimu. Mogu da naglasim da je naša država se potrudila i obezbedila dovoljne količine energenata za kompletnu grejnu sezonu, tako da mi očekujemo jednu stabilnu, mirnu i nada sve dobru grejnu sezonu, ne očekujemo nikakve veće probleme, samim tim naši korisnici mogu da budu spokojni. Subotička toplana toplotnom energijom snabdeva oko 11.000 potrošača. Kvari ili curenja na instalacijama građani mogu da prijave pozivom na broj telefona 024 548 383. Rimokatolička crkva i njeni vernici sutra obeležavaju praznik Svi sveti, a dan nakon toga i dan mrtvih. Mnogi naši sugrađani iskoristili su današnji dan da obiđu i urede grobove svojih najmilijih pred ove praznike. Prema tradiciji, vernici se tokom ova dva dana u godini posebno prisjećaju svojih upokojenih, odlazeći na groblja, noseći cveće i paleći sveće. Veliki broj Subotičana iskoristio je današnji dan da urede grobna mesta svojih predaka za Sve svete i Dan mrtvih. Znate šta, meni je muž umro, tata i mama, pa onda obiđemo svake godine, donesemo cveće. Prvo smo očistili, pa sad dolazimo da donesemo cveće. Izlazi rodbina, sprema groblje, cveće iznosi, malo obiđe. I to je to. Mislim, to su uvijek tradicionalno, je to svakoj 31. i 1. Uvijek dolazim, uvijek i Veliki petak, i za Božić, i za Uskrs, i sad. Donesem cveće, sve friške. Javno komunalno preduzeće Pogrebno u oktobru intenzivira radove na uređenju i održavanju groblja. Budući da se pred praznike Svi sveti i Dan mrtvih intenzivira i broj posetilaca na grobljima, do subote će sva groblja kapije držati otvorene do 21 čas. Sva groblja su pokošena, neka po 14. put ove godine. Još uvek prikupljamo smeće i opalo lišće, ali generalno svi radovi su završeni. Već za vikend iza nas bilo je jako mnogo posetilaca. Juče i danas su dani kada smo pozvali sugrađane koji imaju potrebu da uđu putničkim automobilom u groblje, da to obave. Već sutra na sam dan Svi sveti neće biti dozvoljen ulazak automobilima u groblje, takođe ni 2. novembra kao ni 4. Kako najavljuju iz javno-komunalnog preduzeća Pogrebno, sahrane se neće obavljati sutra zbog verskog praznika.
Koštičavo voće se u zavisnosti od biljne vrste, sortimenta i lokaliteta zasada nalazi u fazi od početka opadanja lišća do 50% lišća žuto i opalo. U narednom periodu u zasadima treba sprovesti jesenji tretman voća kako bi se smanjio infektivni potencijal patogena u voćnjacima, kažu stručnjaci. U cilju smanjenja infektivnog potencijala prezimljujućih formi patogena prouzrokovača mnogih bolesti kod bresaka, trešanja, višanja, proizvođačima se preporučuje jesenji tretman voća nekim od registrovanih preparata na bazi bakra. Savet je da se tretman sprovede kada opadne oko 70% lisne mase. Koštičave voćne vrste kao što su breskva, nektarina, višnja, trešnja se nalaze u fenofazi starenja. Znači, počinje lišće da opada ili je već 50% lišće žuto i opalo. U cilju smanjenja infektivnog potencijala patogena koji prouzrokuju kovodžavost lista breskve, tafirinu deformans, onda šupljikavost lista koštičevog voća, stigmina karpofila, pegavost lista trešnje i višnje, blumeriela japi, monelioza koštičevog voća, monelinija SPP, kao i drugih bakterijskih oboljenja, preporučuje se primjena preparata na bazi bakra. Pre sprovođenja hemijskog tretmana značajne su i mehaničke mere, kaže sagovornica. Pre ovog hemijskog tretmana može da se uradi i mehaničko uklanjanje suvih i obolelih grana, gde je moguće sakupljanje tih mumificiranih plodova i uništavanje istih. Sprovođenje tretmana preporučuje se po suvom i toplom vremenu, navodi Tomić. Po zakonu o bezbednosti saobraćaja od danas su obavezne zimske gume. Vozači su dužni da imaju sva četiri zimska pneumatika na automobilu do 1. aprila naredne godine. Uprkos toplim vremenskim prilikama, gužve za zamenu guma u vulkanizerskim radnjama počele su još prošle nedelje. Naš sugrađani Norbert Narančik redovno stavlja zimske gume na automobil shodno zakonskoj obavezi, ali i zbog bezbednosti vozila kojim upravlja. Svake godine po zakonu 1. novembra, kako je ispisano, menjamo gume. Naravno, to nam je prioritet zbog saobraćaja, tako da nam je to već, da kažemo, dugoročna praksa što se tiče menjanja gume. Po zakonu o bezbednosti saobraćaja od danas su na automobilima obavezne zimske gume koje su načinjene od specijalne smese koja se bolje ponaša na niskim temperaturama. Dubina šare zimskog pneumatika ne može biti manja od 4 mm, objašnjava vlasnik vulkanizerske radnje Damir Brajko. Ispod 7-8 stepeni plusa već zimska guma se sasvim drugačije ponaša na putu nego letnja. Znači, ona je prvo napravljena od druge smese koja je fleksibilna i na niskim temperaturama, samim tim je i naleganje auta mnogo bolje na kolovozu, čak i koje su, trak kočenja je mnogo kraći, osim toga vozači mogu imati problema u slučaju neke nesreće saobraćajne, zato što osiguravajuća društva obraćaju pažnju na to da li se od 1. novembra do 1. aprila da li imaju zimske gume. Pored zimskih pneumatika, vozači su u obavezi da u prtljažniku imaju i odgovarajuće lance za sneg, odnosno druge uređaje za povećanje prijanjanja, koje u slučaju potrebe postavljaju na najmanje dva pogonska točka, ukoliko naiđu na deo puta gde je saobraćenim znakom predviđena obavezna zimska oprema. Za nekoliko dana grad će raspisati javni poziv za građane za energetsku sanaciju objekata. Ovim pozivom biće obuhvaćene sve mere, a Subotičani već sada mogu da se informišu o ponudama kod privrednih subjekata, čija je lista objavljena na sajtu grada. Ova lista nije konačna, već se može proširiti ukoliko bude novih prijava, što je novina u odnosu na prošlu godinu. Lista privrednih subjekata koji učestvuju u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji našeg grada objavljena je pre dva dana na sajtu grada u odeljku konkursi i oglasi. Subotičani već sada mogu da se informišu za određenu meru kod navedenih subjekata. Ovim putem bih da napomenem da ova lista nije konačna u smislu. Ukoliko se neko još bude prijavio od privrednih subjekata, ona će se proširivati, što je novina u ovoj godini. U prošloj godini je bio drugačiji pravilnik kojim je to bilo definisano i od strane ministarstva propisano. Sada su dozvolili da bude fleksibilna i da se ona revidira bez obzira do nekog roka, s tim da se moralo, da kažemo, podvući neka
neka granica u smislu da se objavi neka lista kako bi građani mogli adekvatno da se odazovu ovom pozivu. Za nekoliko dana se očekuje raspisivanje javnog poziva za energetsku sanaciju objekata prema fizičkim licima, a ovog puta će Subotičanima biti na raspolaganju sve mere u istom momentu. Od zamene spoljašnje stolarije, termičke izolacije, grejača unutrašnjeg prostora, zamene kotlova, do solarnih panela i solarnih kolektora. Za razliku od prošle godine, kada nije bilo prijavljenih privrednih subjekata za svaku meru, ove godine to nije slučaj, navodi sekretar Sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj Radoslav Vukelić. Negde je prijavljeno od po 11 do 12, a negde po dvoje, troje. Ali realno, ove prošle godine se recimo za termičku izolaciju nije niko bio od privrednih subjekata prijavio, zato to nije bilo kao mera, dok ove godine je to nešto što je opet aktuelno i gde imamo dva privredno društvo koje su se prijavila. Trenutno se na objavljenoj listi privrednih subjekata koji učestvuju u sprovođenju mere za zamenu spoljašnje stolarije nalazi 11 firmi koje se bave ovim poslom, dok su za termičku izolaciju spoljnih zidova i za termičku izolaciju ispod krovnog pokrivača ili tavanice trenutno po dva privredna subjekta na listi. Kada je u pitanju zamena postojećeg grejača na čvrsto gorivo, na listi su tri firme, dok je za ugradnju toplotnih pumpi čak 12. Za ugradnju solarnih kolektora Subotičani će moći da biraju između 8 firmi, a za ugradnju solarnih panela između 6. Na listi se nalaze i firme koje se bave izradom tehničke dokumentacije za one mere kod kojih je to neophodno. U osnovnoj školi Sveti Sava, po uzoru na mnoge škole u našoj zemlji, uveli su zabranu korišćenja mobilnih telefona tokom trajanja obrazovno-vaspitnog procesa. Telefoni se ne smeju koristiti od momenta ulaska učenika u školu pa do njihovog polaska kući. U osnovnoj školi Sveti Sava od juče je zabranjeno korišćenje mobilnih telefona, i to ne samo na času, već od momenta ulaska učenika u školu pa sve do njihovog polaska kući. Đaci pozdravljaju ovu odluku rekavši da im nije teško pala. Smatram da je jako efikasno zato što deca više razgovaraju na odmorima, druže se, razvije empatiju, više su skoncentrisani na nastavi, više prate negledaju stalno te telefone. Zabranjeno telefona, ja nemam neko pretrano mišljenje, ali gledam na to da je dosta više efikasnije, ne zbog nastave, zbog kraćanja nastave, nego zbog dece. Treba da se socijalizuju i da više pričaju nakon odmorima, a ne svi da gledaju telefone, na primjer. Pa i, meni to nije ne predstavljao neki problem. Ovo je tek drugi dan i lako je, nije ništa strašno. Što se mene tiče, meni se dopalo ovo što ne možemo više koristiti telefone i više družimo kad je odmor i više pamtimo na časovima. Smatram da je ova odluka dobra pošto imamo veću koncentraciju na časovima, a i više se družimo na odmorima. Po rečima direktora ove obrazovne ustanove Miroslava Cicmila, inicijativa za zabranu korišćenja mobilnih uređaja potekla je od samog nastavnog veća, koje je prepoznalo da su oni jedan od glavnih problema u obrazovnom i vaspitnom procesu. Povećanje koncentracije na času, bolja komunikacija među decom i sprečavanje zloupotrebe mobilnih telefona samo su neki od pozitivnih efekata koje očekuju, a podršku su dobili i od saveta roditelja. U nižim odeljenjima učitelji imaju zadatak da na prvom času preuzmu telefone, odlože ih u ormar i da deci vrate pri kraju posljednjeg časa za dati dan. Kod učenika viših odeljenja, nastavnici na prvom času datog dana za dato odeljenje uzimaju kutiju iz bornice, odnose na čas, preuzimaju telefone, nakon završetka časa odlažu kutiju u ormar za odlaganje mobilnih telefona, da bi nastavnik koji im drži zadnji čas po rasporedu predao mobilne telefone pri kraju poslednjeg časa. Iz odluke su izuzeti učenici iz Ruske federacije, budući da im je mobilni telefon potreban za prevod, dodaje Cicmil i pojašnjava da se po odluci nastavnika uređaj može koristiti u svrhu nastave. Na 41. redovnoj sednici Skupštine grada odbornici su većinom glasova usvojili drugi rebalans budžeta za ovu godinu, kojim je gradski budžet uvećan za više od 234 miliona dinara, čime ukupan obim iznosi približno 9,5 milijardi dinara.
Realizacija budžeta za prvih 9 meseci bila je gotovo 74%, što je za 24% više nego u istom periodu prošle godine, a drugim rebalansom budžet je uvećan za 2,5%. Zahvaljujući tome, realizovaće se nove investicije poput rekonstrukcije dva vrtića, mandarine i vrtića na Prozivci u iznosu od preko 200 miliona dinara, nova ambulanta na Paliću od gotovo 100 miliona, završetak centralne kuhinje koja iznosi 109 miliona i zamjena ispunjene vodozahvatu 1 u visini od 100 miliona. Generalna ocjena budžeta je da je ovo jedan za mene lično, a i za celu lokalnu samoupravu, izuzetan potez ovih novih investicionih projekata. To su stvari koje već decenijima unazad muče kako grad, tako i njene građane, i nastavit ćemo sa ovakvim potezima. Opozicija je podržala izveštaj o ostvarenju budžeta, ali ne i drugi rebalans. Što se tiče rebalansa budžeta, tu vidimo da su odvojena sredstva za izgradnju pozorišta i za 24. a nešto i za 25. godinu, znači da se izuzetno odužila gradnja pozorišta i da smo mi uglavnom dobijali rokove koji su bili netačni, proizvoljni. Savez vojvođanskih Mađara stanje budžeta ocenjuje kao odlično. Po rečima Janoša Nagela, predsednika odborničke grupe, drugi rebalans omogući će i subvencionisanje javnih preduzeća poput Subotica Transa, vodovoda i kanalizacije, stadiona i Palić Ludaša. Od investicija koje ste pitali, ja bi, pošto sam stanovnik Palića, za mene je najbitnije da se na taj način stvaraju uslovi za izgradnju novog doma zdravlja na Paliću, zato što, nažalost, stari je trebao biti zatvoren i dom zdravlja je premešten na primjenu lokaciju. S obzirom na ovako dobro stanje budžeta, i Palićani možemo u bliskoj budućnosti očekivati da ćemo imati nov dom zdravlja na Paliću iza pored postojeće osnovne škole. Na početku sednice minutom ćutanja odata je počast nedavno preminulom predsedniku Skupštine Vojvodine i lideru Saveza vojvođanskih Mađara Ištvanu Pastoru. Ukupan broj porodica u Subotici je 35.057, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku iz oktobra meseca, što je značajno manje u odnosu na prošli popis iz 2011. godine. Procentualno se smanjio i udeo bračnih parova sa decom, kao i broj zakonski oženjenih i udatih sugrađana. U Subotici 2011. godine živjelo je 41.658 porodica, a samo deceniju kasnije taj broj se smanjio na 35.057 porodica, pokazuju statistički podaci. Po rečima načelnice odeljenja Republičkog zavoda za statistiku u Subotici, ukupno imamo 23.259 porodica sa decom, od toga 45% bračni ili vanbračni parovi, 21% majka ili otac sa detetom, dok porodica bez dece prema popisu ima 34%. U odnosu na popis 2011. godine procentualno se smanjio udeo porodica tipa bračni par sa decom, i to za 7%, dok su se svi ostali tipovi povećali za procenat do 2. Ovi odnosi su uglavnom, u stvari, približno isti ako posmatramo gradska, odnosno ostala naselja. Najviše porodica ima jedno dete, 13.187, zatim porodice sa dva deteta, 7.862, tri deteta, 1.672, četiri, 348, a porodice sa petoro i više dece, 190. Kada je reč o porodici sa jednim roditeljem, čak 81% su majke sa decom. Ako posmatramo zakonsko bračno stanje stanovništva, možemo reći da se smanjio udeo oženjenih, odnosno udatih, otprilike za 4% u odnosu na udeo koji su imali u prošlom popisu, a povećao se udeo sa bračnim statusom neoženjen neudata, odnosno razveden razvedena. Prema popisu iz 2011. godine Subotica je imala 141.554 stanovnika, dok se taj broj u 2022. smanjio na 123.952, podsjetila je sagovornica.
Bilo bi to sve u ovom izdanju nedeljnog pregleda. Hvala na pažnji, prijatno veče.